nalazi se Srbaj 12, Nekoj Snemanja, 5, Mladenović Snemanja, 8, Grubiš Nikola, 9, Grubiš Nikola, 14, Čerijan Kruga, 15, Kruga Kruga, 17, Kruga Kruga, 16, Kruga Kruga, 16, Kruga Kruga, 16, Maksimović. Današnji srce sudi Jokić Miloslav iz Bogatića, prvi pomoćnik Nikolić Miloš Račar, drugi pomoćnik Krasić Mladen iz Smederevska Palanka, četvrti sudija Stepanović Srđan Šabac. Emine! Na današnjem susretu Bošković Krasić Čaka, kontrolom i ekonomic Dušan Čaka. Srećno za ove ekipe. Thank you.
da budem bliže. Ma jo, gledam da koliko ima u ovom Let's go!
Porque
Thank you.
25 minut susreta za fudbalera Male Vrane protiv 1920 sa broj 2 Patrik Nikolu. Thank you.
Thank you.
Oh!
žuti karton za futbolera Papa, sa brojem 17, Vojina Krčuk. Igra se 37 minuta susreta, bez golova 0-0. Thank you.
Uđe gore da vidi da radi. Ne, ne, sad džabret ideš, nema nikog na, na sa tebe. Da, mislim, možemo, zoveš Gorana, pa ovaj Dragana, pa onda dođe iz Bubušinca i ostalo. Aj, sad ću ja samo bacim pogled na tim Jura, ako mogu da pristupim pa da vidim. Papa.
Igra je napustio sa brojem 17, Grča Lojić, u igri je sa brojem 7, Aldis Mehmet. Posle prvih 45 minuta, bez golova 0-0. Samo isto zemlja bilo, a ono se zimo brka i ja i pivo pivo, sa publikom je. Pa kraj se je. Jebem te na moj način, na kolenu. Pivo sam i pivo. A brka kaže ćemo još po jednom, koliko ja sam... Pa kraj. Molim na duha. Ali ja sam morao šalim izbojiti, tamo mi je slao tek u petak izlazio da je šara petka. Bale, to ti ga... Ma ne, pa morao pravim jednu knjigu novinara, je, znaš, ali ja imam neki kompleks, znaš, neke ličnosti, ali ima lepih ljudi tu, znaš, tvoj otac i tako, i brka i... Ale, i pođe to to, znaš. Znači sad vidim televiziju, ne, ženje snima,
ima preko 150 ljudi. Tako. Ne bi bilo ovo. Jevemo ma. Ajmo, Luka je slavo, Luka! Thank you.
Vodi, vodi,
tri godine. Noći, Rodnik! Noći, Rodnik! Noći, Rodnik! Noći, Rodnik! Ajmo, Žikić! Ajmo, Žikić!
sati da mi pomogiš nešto da izbacimo iz Jelenog stana, nema puno. Nego onda ne mogu sam da nosim neke stvari pa zbog toga. Ajde ću, dođem ja po tebe. Pa dobro, 8, kakav je 8, je sada odmah 8, 8 i 15. Tako, dok ja dođem, završim utakmicu, stavim utakmicu, se sređuje, da šaljem i to je to. 1-0. Pa 66. minut. Ajde. Ćao. Gol su kreće na ove ekipe Papa. Na top kornera. Stajte gre u fitku, mlati. Dobro! Vekić! Volodi ga! Hey!
Oh, man.
Come on, come on, come on.
puši kure. Ljubi! E. Vodi vas, ar ti je vada. Mrtvog ugla čovjek daje gol. Dade gol čovjek iz mrtvog ugla. Izmjena ovom mladom radniku. Igru napušta sami Miroslav. U igru vozi sa brojem 8. Iz mrtvog ugla. Ne, golmu ne čuva stativu. Šta čuvaš prostor? Jebe mu mater. Thank you.
za. Drugi pogledak. Aldi Smetu je postigao drugi gol za Pap. Da mu daš, molim te. Ajde, bre, ide u kurac, bre, i ti. Tako je. Taj.
Yeah.